U Jugoslovenskoj kinoteci održana je komemoracija glumici Nedi Arnerić, na kojoj su prisustvovale brojne njene kolege. Nažalost, glumica Mira Banjac bila je sprečena da dođe, ali je poslala telegram saučešća porodici. Napustila nas je i posljednja autentična zvezda našeg filma. Otišla je naša Neda sa svojom izuzetnom dušom. Saučešće vama i njenoj porodici, Mira Banjac.